Iz godine u godinu na sportskim igrama invalidnih lica učestvuje Milan Bogićević, zaposlen je u Željeznicama Republike Srpske. Turnir u šahu je događaj koji, kako nam reče, ne propušta. Bio sam mašinovođa, pa sam onda izgubio grupu, tako sam postao invalidno lice. Sad radim u kancelariji na kao referent za brzinu mjere trake. Učestvujem na ovim turnirima kad god mogu. Prošle godine nisam mogao, ove godine sam došao. Kakva su očekivanja? Vidimo, šakovski turnir je u toku. Bitno je samo druženje, a uopšte nije bitno ko će pobijediti. Na sportske igre invalidnih lica redovno dolazi Nada Savić. Ovakve manifestacije su pun pogodak, a na prvom mjestu je druženje, kaže Nada. Inače sam penzioner od 2008. godine. Danas je, smo se tu sakupili u vidu da se malo družimo po odobrenom projektu grada Banja Luke u igranju šaha, sportskih tih manifestacija. Sportske igre invalidnih lica, manifestacija koja već postaje tradicija u gradu na Vrbasu. Spremljene su i nagrade za najuspješnije. To su znači pehari, diplome. Za sada to je neki skromni poklon, ali nije više znači s te strane bitno, je znači više druženje. To je najbitnije. Da. U planu još nekoliko manifestacija, kažu organizatori. Koče ih nedostatak financijskih sredstava. Sponzora ovdje nema. Pomažem samo grad Banja Luka. Sve kroz projekte. Ne možemo, znači neka posebna izdvajanja, naša članarna minimalna, tako da nešto posebno samo inicijativno organizujemo ne možemo. Zahvaljujem znači još jednom gradskoj upravi što je stvarno pokazala se na taj način da nam pomogne u organizaciju. Projektom je obuhvaćeno 40 invalida rada iz osnovnih i mjesnih organizacija Saveza invalida rada u gradu Banja Luci. Po tradiciji takmičili su se u šahu i visećoj kugli.